Rusija i Kina zajednički razvijaju visokotehnološko oružje dok ostvaruju saradnju u oblasti bezbednosti, izjavio je ruski predsjednik Vladimir Putin na tradicionalnoj godišnjoj konferenciji za novinare. Sarađujemo sa Kinom u oblasti bezbednosti, oružane snage Kine su opremljene najnaprednijim sistemima naoružanja, izjavio je Putin, a prenosi ruska agencija TASS. Čak zajedno razvijamo i određene vrste visokotehnološkog oružja. Sarađujemo u sferama svemira i proizvodnje aviona i helikoptera, izjavio je ruski predsjednik. Putin je pohvalio rusko-kineske strateške veze kao faktor stabilizacije na globalnoj sceni. Ovo je potpuno sveobuhvatno strateško partnerstvo koje je bez presedana u istoriji, barem između Rusije i Kine. Svakodnevno aktivan rad je povoljan i za Kineze i za Ruse i ostaje ozbiljan stabilizacijski faktor u međunarodnoj areni, zaključio je Putin.